Tri su stvari ključ uspjeha. Pa prva stvar jeste da čovjek jede halal. Druga stvar jeste da čovjek čuva farzove koje je Allah naredio. Pazite, farzove koje su nam naređeni, to je osnova kod muslimana. Treća stvar jeste slijeđenje Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jedan od tih selefa kaže, pet stvari nemojte zaboraviti. On stavlja pet stvari. One su ključ uspjeha. Prva stvar jeste vjerovanju Allaha subhanahu wa ta'ala. Spoznaja istine, da čovjek spozna istinu. Da čovjek iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala određene stvari. Da čovjek praktikuje sunnet Allahovog poslanika i da jede halal. Kaže, ako jednu od ovih stvari izgubiš, neće ti biti primljeno djelo kod Allaha subhanahu wa ta'ala.